Assalamu alaikum i dobro nam došli. U ovoj emisiji govorimo o jednoj od bolesti srca i ujedno i jednom od otrova srca, a to je traženje prestiža, željenje da ljudi za mene čuju, da ljudi me pohvale, da ljudi kažu vidi ga mašala, pogledaj ga kako je ovakav i onakav, vidi koliko je udijelio, vidi koliko klanja, vidi koliko dobra čini, vidi ovo, vidi ono. A zašto je to bolest srca i zašto je to otrov srca? Pa zato jer zaboravljamo da je Allah Dželešanuhu taj čije je zadovoljstvo najpreče da ga tražimo, da za njim tragamo. Ljudi su prevrtljiva roba. Ljudi te jedan dan vole, sutradan te ne vole. Allah Dželešanuhu ti oprosti hiljade grijeha, a ljudi ti zapamte jednu grešku i onda te čitav život zbog nje progone. Kod ljudi si danas popularan, sutra više to nisi. Kod ljudi si danas neko, sutra si možda već ništa. I ako tragaš za zadovoljstvom ljudi, ima ona izreka poznata, nije se rodio ko je ljudima ugodio. Nije se rodio ko je ljudima ugodio, ali je se rodio i mnogi su se od nas rodili koji su Allahu Dželešanuhu ugodili i koji su njegovo zadovoljstvo dobili. I to je nešto što je dostižno zaista svakom od nas. Kod ljudi ti si možda nebitan i niko i ništa. Kod Allaha Dželešanuhu možeš biti od najodabranijih insana. Kad pomisliš o tom traženju prestiža i želji to je da ljudi za mene čuju, da me pohvale, da budem nešto u njihovim očima, sjeti se da najbolji ljudi i najbolje žene u historiji ovog roda su često bili odbačeni od ljudi, prezreni, prozivani, imenovani i tako dalje. Za ljude Merjema je bila bludnica. U njihovim očima ona je bila pokvarenjak. Odbačena od ljudi. Zgražavali se nad njom. Kod Allaha Dželešanuhu, to je najbolja žena svih vremena, majka jednog od najodabranijih poslanika. U ljudskim očima, Ejub, alejhi selam, je bio bolestan, slab, odbačen. Ostavili ga ljudi, okrenuli mu leđa jer je izgubio ono što je imao i onako u bolesti, pod navodnicima, propadao. A kod Allaha Dželešanuhu, taj insan je odabrani, iskreni, časni, kojem je Allah nadoknadio sve ono kroz što je on prošao. Davud alejhi selam je u očima ljudi bio obični dječak, pastir, siromah. Kod Allaha Dželešanuhu on je već tada bio u njegovom znanju kralj i odabranik i vjerovjesnik, jedan od najboljih insana svih vremena. Muhammed alejhi selam, insan kojega mi svi volimo, ali za kojeg su mnogi iz njegovog naroda govorili luđak, pokvarenjak, čarobnjak, lažov, sihirbaz, gađali ga, protjerivali ga, pokušali ga čak 13 puta usmrtiti. A šta je i kome je išta poslanik alejhi selam učinio našao? Znači, ljudi znaju čak one dobre među nama odbacivati, a one loše voljeti. I ljudsko mišljenje o nama često nije relevantan kriterij. Trebamo cijeniti mišljenje dobrih ljudi, časnih ljudi, čestitih ljudi. Muhammed alejhi selam su odbacili njegovi najbliži. Njegov amidža Ebu Leheb je bio jedan od najvećih njegovih neprijatelja. I često mi najveće rane znamo dobiti upravo u našoj porodici. Ali poslanik alejhi selam je imao Hatidžu, imao Ebu Taliba, imao je Ebu Bekra, imao je Omera, imao je Osmana, imao je Aliju, imao je Ashabe. I Allah Dželešanuhu je zamijenio mišljenje loših insana, poput Ebu Leheba, Ebu Džehla i tako dalje, sa dobrim ljudima u životu. Trebaš razmisliti čije mišljenje trebaš prihvatiti. Ako te posavjetuje, trebamo napraviti tu razliku između kritike i lošeg savjeta, to jest između onoga ko te napada tek tako i onoga ko te voli pa ti uputi kritiku. Trebaš razmisliti o tome da je Allah Dželešanuhu, da su ljudi koji su poslani u tvoj život, njih je poslao Allah Dželešanuhu. I da se sve na kraju vraća Allahu Dželešanuhu. Ako ja ne mogu postići to zadovoljstvo ljudi, pa hajde uradim šta mogu da Allah bude zadovoljan sa mnom. Ako ja ne mogu učiniti da svi ljudi budu zadovoljni sa mnom, hajde uradim nešto pa da Allah bude sa mnom zadovoljan. I tu govorimo o konceptu nafake. Nafaka i opskrba su čak i ljudi koje ti Allah Dželešanuhu pošalje u tvoj život. Kažu da je bolje jedan iskreni prijatelj, nego hiljade ljudi koji te tek onako znaju. Evo, kada govorimo i o društvenim mrežama,
Mi danas na Facebooku i na Instagramu imaš hiljade prijatelja na listi. Od tih ljudi, od tih hiljada, koliko zaista imaš insana na koje možeš računati? A sad zamisli koliko je onda blesavo sa tvoje strane da ti svoju vrijednost uspoređuješ s tim koliko si lajkova dobio, koliko pregleda si imao, koliko si komentara dobio. Jer te zaista ljudi te ni ne znaju, a oni koji te najviše znaju, najbolje znaju, prema njima najbolji i trebaš biti. Kaže poslanik alejhi selam, hajrukum li ehlihi. Najbolji od vas, to je najbolji prema svojoj porodici. Jer kad i svi ljudi okrenu leđa i svi odu od tebe, ti ćeš i dalje imati kao poslanik alejhi selam svog Ebu Taliba i Hatidžu i Aliju, ti ćeš imati svoju porodicu, imat ćeš majku, babu, tetke, strine, amidže, ljude koji te zaista vole, kojima mi njihovom mišljenju koliko pridajemo zaista pažnju, a trebamo i trebali bismo. Ramazan je prilika da potražimo slavu i ugled kod Allaha Dželešanuhu, a ne kod ljudi. Da se osamimo i ostanemo sami sa sobom i sa svojim gospodarom, pogotovo u zadnjoj trećini noći. I da onda osjetiš da je pravi ugled i prava vrijednost kod Allaha Dželešanuhu, jer kako on to kaže u svojoj knjizi, Allah uzdiže koga on želi, a i ponižava i spušta onoga koga on želi. U Allahovoj ruci je sva vlast. Kod Allaha Dželešanuhu i ko traži ugled, on je kod Allaha Dželešanuhu. A ja molim Allaha da nas učini od onih koji su kod njega uglednici, koji su kod njega poznati, koji su kod njega voljeni, koji su poznati na nebesima, a i ne moramo biti ni poznati na zemlji. Amin. Do idućeg gledanja, srdačno vas selam.